Selam aleikum, dragi moji Bošnjaci i Bošnjaki širom svijeta, na bilo kojoj tački ovog dunjaluka gdje se nalazite, živi nam i zdravi bili. Hoću da vam ispričam jedan događaj koji se desio juče u Sandžaku, a vezano je za nesreću koja se desila u Siriji i Turskoj. Jedan naš brat iz Novog Pazara juče je došao pred veliki Vajkiki u Novom Pazaru koji ima 3 sprata. Parkirali su kamion i kupio je kompletnu garderobu, svu iz Vajkikija, koja će biti poslana u Siriju i u Tursku. Vidite kako je čovjek razmišljao ispravno. Pomogao je direktno tursku firmu i pomaže narod u tome kraju. Većina Sandžaklija razmišlja na isti način. Allaha mi razmišlja na isti način. Ja lično, bez obzira na sve ostale, draže mi je da potrošim novac kod svog čovjeka nego kod bilo kojeg drugog. I zapamtite, dok god budete moralni da pomažete svome bratu, imat ćete uspjeha. Selam aleikum.